Objekti farme u Ilincima, koja je pripadala nekadašnjoj mesnoj industriji Srem Šid, ponovo su dobili izgled kakav su imali 87. godine kada je ova farma izgrađena. Industrija Đurđević u posad je ušla krajem 2019. a 14. januara ove godine svečano je obeležen početak rada. U dve velike hale nalazi se prostor za 8.000 tovljenika. Po planu vlasnika Milenka Đurđevića, od druge polovine godine u ovu farmu će biti uključen i tov junadi. Farma će sada sadržati 8.000 svinja u jednom turnusu, što znači na godišnjem nivou oko 24.500 svinja će se izbacivati odavde. Znači, bit će nekih desetak ljudi zaposleni odavde sa ovih prostora Ilica, Ilinci, Vašica, Adaševci. Što se tiče ekologije, uradili smo lagune, separatore za čvrsti i tečni stajnjak. Farma junadi će biti 500 velike teladi, 280. Bukvalno kakav je projekat napravljen 87. godine, mi ćemo ga vratiti u predubito stanje. Zahvaljujući subvencijama Republike Srbije, farma je savremeno opremljena po visokim standardima. Najvažnije je da su oni ljudi uložili u onu opremu koja donosi najviše profita. Ovo sve objekti, to će sve vremenom se privoditi nameni i oni jesu sad funkcionalni, ali najvažnije ovo srce sistema je što ima taj tečna ishrana prasad i što će ovdje to biti, kad to pogleda s ekonomske strane, jedan od jeftinijih načina to. A to je suština, što jeftiniji ulaz, a što veći izlaz. Tokom svečanog otvaranja farme sa vlasnikom Milenkom Đurđevićem Crvenu Vrpcu je presekao predsjednik opštine Šid Zoran Semenović. On se ovom prilikom zahvalio vlasniku industrije Đurđević na novim poslovnim mogućnostima u ovoj opštini. Srećan sam što je porodica Đurđević i Milenko Đurđević zajedno sa njegovim kooperantima oživeo ovu farmu, da je uposlio deo ljudi koji su uposleni direktno kod njega na farmi, da je zasnovao i obnovio proizvodnju onoga što mi najbolje znamo da proizvodimo u našoj opštini, a to jeste svinjarska i svinjogojska proizvodnja. Znam da će imati koriste od ovoga i svi ljudi koji su naslonjeni na samu industriju mesa Đurđević, koji će prodati svoje proizvode, pre svega primarne proizvode iz poljoprivrede, kukuruz, pšenice, sve ono što je potrebno, a isto tako vrlo važno je da genetika koju će Đurđević doneti ovdje u naše krajeve će bitno poboljšati kvalitet genetike svinjarske proizvodnje u Šidskoj opštini. Plasman tovljenika sa ove farme planiran je za azijsko tržište kao i za vlastite potrebe mesne industrije Đurđević, koja postoji više od 20 godina i po savremenoj tehnologiji dnevno obrađuje oko 1000 tovljenika, 150 junadi i 30 tona prerade.